Što se tiče petlje Sopot, juče je bio predtenderski sastanak sa potencijalnim ponuđačima, to jest izvođačima. Ako se dobro sećam, 16. augusta se otvaraju ponude, posle toga ulazimo u izbor najpovoljnijeg ponuđača, odmah zatim krećemo sa izvođenjem radova. Dakle, ukoliko budu bile potpuno adekvatne ponude u augustu, uz proceduru koju ima Evropska banka za obnovu i razvoj, očekujemo da ćemo u oktobru uvesti izvođača u posao.